Problemi u praksi. U sklopu razvitka jugoslovenskog socijalističkog društva prilikom deetatizacije i decentralizacije u skladu sa njegovom naznačenom samoupravnom orijentacijom javio se niz problema u odnosima između društveno-ekonomske baze i pravno-političke nadgradnje. Iako normativno pravno usvojen, delegatski sistem pokazuje koji su to problemi koji se pojavljuju pri njegovoj praktičnoj realizaciji. S obzirom na pojavu suprotnosti izazvane još uvek prisutnim etatizmom, ovaj put na republičko-pokrajinskom i opštinskom nivou, te pojavi privatno-sopstveničkih, grupno-sopstveničkih i tehno-birokratskih prisvajanja društvenog vlasništva, to nije moglo da prođe bez uticaja i na karakter ostvarivanja delegatskog sistema, a što se ogledalo u pod A. Pojavi nepoznatosti delegata široj javnosti, B. Pojava određivanja delegata od strane partijskih komiteta, C. U skladu sa prethodnim pojava da se izgrađivanje stavova delegacija i delegata ne vrši u radnim i mesnim zajednicama među radnim ljudima i građanima, nego na sastancima TZV političkog aktiva u partijskom komitetu. Na taj način odgovornost delegata bila okrenuta prema njima, a ne prema biračima i samoupravnim zajednicama. D. Nejasan i komplikovan izborni sistem delegacije i delegata koji ide u prilog njegovoj formalizaciji. Iz svega gore navedenog da se zaključiti da pored objektivnih problema tu su i oni subjektivne prirode koje smo navodili i pre, a koji se tiču socijalističkih snaga, to jest u tome da je njihova uloga bila nedovoljno prilagođena razvitku samoupravnog socijalističkog razvitka, a koji su se ogledali u snažnim ostacima starih metoda rada i stupanja partije kooperativno-tehničkog vršioca vlasti, umjesto kao idejnog političkog usmjeravajućeg faktora, što se da vidjeti iz problematike realizacije kadrovske politike od oblasti privrede do oblasti upravljanja društvenim poslovima.